Zaštita starih dokumenata je jedan od projekata koji će se realizirati u Zavičajnom muzeju Visoko. O čemu se radi govorila nam je kustos Mubera Pulo. U narednom periodu Zavičajni muzej Visoko planira realizaciju jako značajnog projekta kojim će se zaštititi dokumentarna građa orijentalne zbirke našeg fundusa. Naime, u saradnji sa Nacionalnom i Univerzitetskom bibliotekom Bosne i Hercegovine, odnosno Centrom za restauraciju i konzervaciju arhivske građe pri Nacionalnoj univerzitetskoj biblioteci, dakle u saradnji sa njima, Zavičajni muzej je već obavio preliminarne dogovore oko realizacije ovog projekta. Znači, ovaj centar će, odnosno stručnjaci iz ovog centra će nakon što se izvrši selekcija i odabir, znači najznačajnijih i najviše ugroženih na kraju krajeva dokumenata, raditi na poslu njihove zaštite i što predstavlja jako značajan projekat i što će nam znači što je jako važno, jer već dugi niz godina muzej radi na realizaciji tog projekta, ali tek u ovom skorijem periodu smo dobili određena sredstva, tako da dio te značajne građe možemo zaštititi.